Dobro veče, u dnevniku objavljujemo. Pripadnici SIPA uhapsili 5 osoba osumnjičenih za poreske utaje i pranje novca. Država oštećena za više od 5,5 miliona maraka. Brojne reakcije na najavu o neprovođenju odluke Ustavnog suda o praznicima u Republici Srpskoj. Presude se moraju poštovati, poruka američke ambasade u našoj zemlji. Uz prisustvo 150 predsjednika država i vlada, u Parizu počela konferencija UN-a o klimatskim promjenama. Zbog sumnje da je počinio genocid na širem području Zvornika, 95. godine, uhapšen Srećko Aćimović. Rano jutros na širem području Sarajeva pripadnici SIPA proveli su akciju Rebus u kojoj je uhapšeno 5 osoba zbog sumnje da su počinili krivično djelo, organizovani kriminal, u vezi sa poreskim utajama i pranjem novca. Izvršeni su pretresi stambenih i poslovnih objekata na 14 lokacija. Sumnja da je država oštećena za više od 5,5 miliona maraka bila je dovoljan razlog da pripadnici SIPA zakucaju na vrata privrednih društava Mrkva Grupi Mrkva iz Sarajeva, na čijem čelu je Adnan Mrkva, koji je uhapšen sa četvoricom saradnika Amelom Ćapinom, Erminom Špiljom, Adisom Biberovićem i Arifom Malićijem. Postoji osnovana sumnja da su ova lica izbjegla plaćanje poreske obaveze u ukupnom iznosu od najmanje 5,5 miliona konvertibilnih maraka za period od 1. januara 2011. godine do 12. oktobra 2015. godine, čime su stekli protivpravnu imovinsku korist i za taj iznos su, prema dokazima kojima raspolaže tužilaštvo, oštetili budžet Federacije Bosne i Hercegovine. Poreska utaja, krivotvorenje i uništenje poslovnih ili trgovačkih knjiga i isprava, podnošenje lažne poreske prijave i pranje novca su krivična djela koja im se stavljaju na teret. Hapšenju je prethodila višemjesečna istraga. Današnje aktivnosti realizirane su po naredbama Kantonalnog suda u Sarajevu i Kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo. Inače, ove aktivnosti rezultat su višemjesečne složene kriminalističke istrage. Prilikom rada na ovom predmetu, policijski službenici SIPA ostvarili su usku saradnju sa pripadnicima Poreske uprave Federacije Bosne i Hercegovine. Pretreseni su stambeni i poslovni objekti na 14 lokacija. Petorica osumnječenih privedena su i zadržana u prostorije SIPA, a nakon kriminalističke obrade bit će predati tužilaštvu kantona Sarajevo. Otvorena najava na izvršavanje odluke Ustavnog suda BiH o praznicima Republike Srpske loša je poruka bosansko-hercegovačkim građanima. Pored toga i neke druge odluke tog suda već godinama nisu provedene i nisu sankcionisani oni koji to nisu uradili. Jasno je da sve dok je takvo nešto moguće, pravni sistem nije jednak za sve. O neprovođenju svih odluka Ustavnog suda, bilo ih je 91, obavješteno je BiH tužilaštvo, čak ni uz činjenicu da ih je nakon roka propisanog odlukama tog suda provedeno 70%, potvrđuju da za njihovo nepoštivanje nema nikakvog opravdanja. Ustavno pravna kultura nalaže da se sve odluke izvrše. Najviše se odnosi na isplate koje je obavezna izvršna vlast, te na neizvršavanje odluka drugih sudova. U 12 slučajeva koji se tiču zakonodavca, sud je poput zakona o BiH državljanstvu stavio neke njegove odredbe van snage i spriječio da desetine hiljada BiH građana ostanu bez državljanstva. Međutim, u pojedinim slučajima je neophodan pristup zakonodavca na način da on donese odgovarajuće odredbe i time stvori pravni okvir za određena društvena pitanja. Iako ih je tek 12, odluke koje zakonodavna vlast godinama ne provodi su u javnosti najpoznatije jer se tiču većeg broja građana. Takve su recimo neustavni izborni zakon za grad Mostar, te zakoni o plaćama i naknadama sudija i tužilaca ili o otkupu vojnih stanova. U BiH tužilaštvu u kojem su o neprovođenju odluka Ustavnog suda, koje je i krivično djelo započelo neke istrage, nemaju nikakvog komentara. Ipak činjenica da zbog toga do sad još niko nikad nije odgovarao, nekim je potvrda da pravni sistem nije jednak za sve. Jedini odgovor je na to da uspostavimo pravni sistem zapadnih demokracija gdje će zaista svi biti jednaki pred zakonom, uključujući nositelje najvećih funkcija u državi i gdje će represivni aparat u smislu tužiteljstva Bosne i Hercegovine i ostalih pravosudnih institucija reagirati jednako prema svima. Mnogi se pitaju ko zapravo ima koristi od neprovođenja odluka Ustavnog suda BiH. Ova odluka je jedino koji ima korist od ovoga je gospodin Dodik, koji je iscrpio sve sa referendumom od ranije i sada je ovo ideja za novi referendum, evo kao što smo juče vidjeli sa sastanka
koji je najavljen i koji je njega podigao iz političkog mrtvila u koji je upao zbog nekih svojih loših poteza. Uz očekivanje pravnog sistema jednakog za sve, tek predstoji i ogroman posao u otklanjanju diskriminacije koje postoje i u Ustavu i zakonima BiH. Sutra počinje redovno dvodnevno zasjedanje Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira. Ambasadori bi mogli raspravljati i o najavama iz Republike Srpske da će bojkotovati odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a kojom je 9. januar, Dan Republike Srpske, proglašen neustavnim. Reagovali su i iz ambasade Sjedinjenih država u našoj zemlji. Ustavni sud Bosne i Hercegovine sastavni je dio aneksa 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma. Presude ovog suda svi moraju poštovati, stav ambasade SAD-a u našoj zemlji. Poštovanje vladavine prava od svih u Bosni i Hercegovini ključan je dio demokratskog procesa, jer bez ovog važnog zakonskog okvira i stabilnosti koju obezbjeđuje, poduzimanje drugih mjera za rješavanje ekonomskih i političkih problema sa kojima se zemlja suočava postaje još teže. S tim u vezi iz ambasade SAD-a apeluju na sve strane uključene u ovo pitanje da nastave razgovora o sveobuhvatnom državnom zakonu o praznicima koji bi bio prihvatljiv u sklopu sadašnjeg zakonskog okvira. Podsjetimo da su ranije reagovali iz delegacije Evropske unije u našoj zemlji i Ureda visokog predstavnika. Odluke Ustavnog suda BiH su konačne i obavezujuće, kažu, ali o eventualnom snažnijem angažmanu međunarodne zajednice nije bilo govora. Najave o bojkotu odluka Ustavnog suda BiH direktno znače kršenje Ustava Bosne i Hercegovine, samim tim i kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. A podsjetimo, vrhovni i krajnji tumač Dejtona je upravo visoki predstavnik. Tako stoji u članu 5 aneksa 10 općeg okvirnog sporazuma za mir u BiH. Visoki predstavnik ima konačnu nadležnost interpretacije ovog sporazuma o civilnoj provedbi mirovnog rješenja. Valentin Inzko je posljednji put koristio bonske ovlasti 2011. godine kada je suspendovao nekoliko odluka Centralne izborne komisije BiH koje su se ticale izbora delegata u Domu naroda Parlamenta Federacije te izbora predsjednika i potpredsjednika Federacije. Sutra je sjednica Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira. Nakon najave iz RS-a da će bojkotovati odluku Ustavnog suda BiH, očekuju se zaključci i o ovom pitanju. Zasjedanju PIK-a nezvanično bi trebali prisustvovati i pomoćnik zamjenika američkog državnog sekretara Brian Hoyt Yee, te direktorica odjela za Zapadni Balkan Ministarstva vanjskih poslova Velike Britanije Fiona McIlven. Čelnici Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora nakon sjednice u Mostaru poručili su kako je odavno vrijeme da se usvoji novi zakon o Ustavnom sudu BiH, ali i kako su do sada donesene odluke tog suda konačne i obavezujuće. Osvrćući se na reakcije iz RS-a povodom odluke Ustavnog suda BiH, kojom su pojedine odredbe zakona o praznicima RS-a proglašene neusaglašenim sa Ustavom BiH, dužnosnici HNS-a naglasili su kako ne podržavaju ultimatume tamošnjih vlasti, no smatraju kako treba usvojiti novi zakon o Ustavnom sudu BiH, te strane sudije zamijeniti domaćima. U samom Ustavu piše da su odluke Ustavnog suda konačne i obvezujuće. Dakle, to je neosporna činjenica. I mislim da bi probleme trebali, kažem, riješiti prije svega zamjenom sudaca stranaca domaćim sucima. To je prva stvar koju treba napraviti. U HNS-u poručuju kako se ne može zanemariti politički značaj eventualnog održavanja referenduma u RS-u, no pitanje je koliko sam referendum može biti relevantan u kontekstu odluke Ustavnog suda. Značaj jedne ankete u okviru ovoga jednog entiteta i kao takav ne može niko zabraniti njegovo održavanje, samo je da pravo njegove da konsekvence ustavno pravne upitne s obzirom da je odluku donijela nadležna institucija. Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora raspravljalo je i o pitanju bezbjednosti u Bosni i Hercegovini i u regionu. Pozvali su nadležne bezbjednosne agencije na koordiniran rad i preveniranje bezbjednosnih prijetnji. Migrantska kriza koja pogađa Balkan i Evropu veliki je izazov za sigurnost i zaštitu osnovnih ljudskih prava. Samo koordiniranom akcijom unutar svake zemlje moguće je zaustaviti trgovce ljudima i osigurati efikasno upravljanje migracijskim tokovima u regiji. Jedan je ovo od zaključaka konferencije regionalnog projekta jačanja borbe protiv trgovine ljudima i krijumčarenje migranata na Zapadnom Balkanu. Cilj projekta je jačanje prekogranične saradnje. Trgovina ljudima je specifičan i zabrinjavajući vid kriminaliteta. Često je organizovana tako da prelazi granice jedne zemlje, poručuje ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Zbog toga borba protiv trgovine ljudima zahtjeva koordinisan odgovor svih nivoa vlasti, a naša zemlja, tvrdi, u posljednjih 10 godina postigla je značajne rezultate. Ali to
još uvijek nije dovoljno da možemo da kažemo da je to da smo spriječili praktično i da ovaj problem apsolutno držimo pod kontrolom i presjecamo sve oblike trgovine ljudima. Izvještaj pokazuje da je ključna stvar u borbi protiv ove vrste kriminaliteta harmonizacija zakonodavnih okvira te saradnja kad je riječ o obavještajnim podacima kao i jačanje prekogranične saradnje zemalja Zapadnog Balkana u slučaju migrantske krize i izazova koje nosi, prema riječima italijanskog ambasadora u BiH, migrantski talas nije dobro porediti sa opasnostima od terorizma. Populističan je pristup reći da su izbjeglice migranti prijetnja za sigurnost. To se mora odbaciti. Potrebno je pobijediti eksploataciju ljudi, ne iskorištavati to u političke svrhe. Ono što vidimo u regionu je da što više zemalja Evropske unije pokušavaju regulirati tok migranata. Neću ulaziti u načine na koje Evropska unija to pokušava regulirati, da li je to adekvatno ili ne, ali sigurno postoji pokušaj da se na neki način ograniči. Bosna i Hercegovina uskoro bi trebala dobiti akcioni plan suprotstavljanja trgovini ljudima za period od 2016. do 2019. godine, koji će biti predložen Vijeću ministara BiH. Neki od ciljeva su prevencija trgovine ljudima, zaštita žrtava i svjedoka trgovine ljudima, kao i energičnije krivično gonjenje počinitelja ovog krivičnog djela. Uskoro bi trebalo biti poznato i ko će doći na čelo službe za poslove sa strancima. Naime, u Sarajevu su obavljeni intervjui sa kandidatima za tu poziciju. To su aktuelni zamjenik direktora službe Izet Nizam, načelnik sektora za operativnu podršku u službi Rade Kovač i upravnik imigracionog centra u Lukavici Slobodan Ujić. Komisija koja provodi proceduru bodovaće kandidate i listu dostaviti Vijeću ministara BiH, koje donosi i konačnu odluku o direktoru službe za poslove sa strancima. Ko će zaustaviti val terorizma? U emisiji Pošteno govore Dragan Mektić, Kajrudin Somun i Edina Latif. U drugom dijelu emisije o jubilarnoj Dejtonskoj godišnjici, Ratu i miru, potezima iz Sjene govori Zlatko Lagumđija. Emisija je na programu odmah nakon Dnevnika. U Parizu je počela konferencija UN-a o klimatskim promjenama. Tokom dvosedmične konferencije svjetski lideri će nastojati postići dogovore o dugoročnom sporazumu o smanjenju emisije štetnih gasova. Minutom šutnje za žrtve nedavnih terorističkih napada u Parizu, ali i u Bejrutu, Bagdadu, Tunisu i Maliju, u francuskoj prijestolnici je počeo globalni klimatski samit na kojem učestvuje 150 predsjednika država i vlada, što ga čini najvećim skupom na najvišem nivou ikada održanom izvan UN-a. Ne biram između borbe protiv terorizma i borbe protiv globalnog zatopljenja. To su dva ogromna globalna izazova i moramo se suočiti s njima, jer svojoj djeci moramo ostaviti bolji svijet. Cilj je postići dogovor o mjerama koje treba poduzeti kako bi se smanjilo globalno ispuštanje stakleničkih plinova i zagrijavanje zadržalo ispod 2 Celzijeva stepena. Pariz mora biti odlučujuća prekretnica. Moramo ići mnogo brže, mnogo dalje ako želimo ograničiti rast globalne temperature na ispod 2 stepena Celzija. Klimatske promjene bi mogle da definiraju konture ovog stoljeća više nego bilo koji drugi izazov. Došao sam ovdje da lično kažem da Sjedinjene Države ne samo da prepoznaju problem, nego su odlučne da nešto u tom pogledu učine. Rusija aktivno poduzima korake na rješavanju problema globalnog zagrijavanja. Naša zemlja je zauzela jedno od vodećih mjesta u smanjenju energetske konzumacije za 33,4% od 2000. do 2012. godine. Lideri dva najveća zagađivača Kine i Sjedinjenih Država na marginama samita su obećali da će zajedno raditi na usvajanju sporazuma o zaštiti klime uz poruku da je njihovo liderstvo u tome ključno. Kina ispušta oko 30% štetnih plinova u svijetu, a Sjedinjene Države oko 16%. U svojim namjerenim i određenim nacionalnim doprinosima Kina se obavezuje da do 2030. godine smanji svoju emisiju CO2 za 60 do 65% u odnosu na nivo iz 2005. godine. Od protokola iz Kyota prije 18 godina, kada su je svjetski lideri pokušali spasiti, planeta je postala još toplija sa još ekstremnijim vremenskim prilikama. Iako su nakon desetljeća teških pregovora, koji su neslavno propali na samitu u Kopenhagenu 2009. godine, sada stajališta bliža, sklapanje historijskog sporazuma je daleko od sigurnog.
Papa Franjo je završio svoju višednevnu posjetu u Africi. Prije odlaska iz Centralnoafričke republike, papa je uz oštre mjere sigurnosti posjetio nasilni kvart u Bungaiju, u kojem su muslimani praktično blokirani, u nemogućnosti da odu zbog naoružanih kršćanskih paravojski koji ih okružuju. Papa Franjo je insistirao da uđe u taj kvart kako bi uputio apel za mir u zemlji u kojoj je dvogodišnje nasilje između kršćana i muslimana podijelilo njenu prijestolnicu i prinudilo skoro milion ljudi da napuste domove. U obraćanju u glavnoj gradskoj džamiji papa je poručio da su kršćani i muslimani braća i da moraju tako da se ponašaju. Kršćani, muslimani i pripadnici tradicionalnih religija živjeli su zajedno u miru mnogo godina. Zajedno moramo reći ne mržnji, ne osveti i ne nasilju, posebno onom nasilju počinjenom u ime Boga. Bog je mir, Bog je selam. Zastupnici opozicije u Skupštini Kosova danas su dva puta aktivirali suzavac u zgradi kosovskog parlamenta uprkos jakom policijskom osiguranju. Sjednica je nakon prekida nastavljena bez zastupnika opozicije kojima je zabranjen pristup. Opozicija duže od 3 mjeseca blokira rad Skupštine protiveći se primjene Briselskog sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština kao i sporazumu o razgraničenju sa Crnom Gorom. Po nalogu Tužilaštva Bosne i Hercegovine, službenici Državne agencije za istrage i zaštitu na području Zvornika, kako neslužbeno saznajemo, uhapsili su Srećka Aćimovića zbog postojanja osnova sumnje da je počinio genocid na širem području Zvornika tokom 1995. godine. Istražioci SIPE pretresli su i objekte koje osumnjičeni koristi. Inače, Srećko Aćimović bio je komandant 2. bataljona Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske. Svjedočio je na suđenju Ratku Mladiću, gdje je rekao kako je odbio izvršiti naređenje da izdvoji grupu vojnika za ubistvo zarobljenika iz Srebrenice u julu 1995. Regionalna konferencija pod nazivom Krivična djela počinjena iz mržnje kako do izmjena Krivičnog zakona Federacije organizovana je u Sarajevu u sklopu programa obilježavanja Međunarodnog dana ljudskih prava 10. decembra. Zaključeno je da su izmjene Krivičnog zakona Federacije neophodne. Na skupu su se okupili regionalni i domaći eksperti iz oblasti krivičnog prava, te predstavnici civilnog društva i vjerskih zajednica na kojem su razmatrali pitanje u vezi sa međunarodnim obavezama Bosne i Hercegovine na planu reguliranja krivičnih djela počinjenih iz mržnje, te iskustva zemalja regiona kada je riječ o sankcionisanju takvih krivičnih djela. Radi se u stvari o krivičnim djelima koja se dešavaju u Bosni i Hercegovini na osnovu predrasuda i mržnje prema različitim manjinskim grupama. Istakli su da je neophodno pristupiti odgovarajućim izmjenama Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno utvrđivanju i usvajanju konkretnih amandmana u tom pogledu. Svi slučajevi koji imaju elemente zločina iz mržnje ne završavaju na suđenju kao što se dešava u Republici Srpskoj. Upravo ovi amandmani koji trebaju da budu doneseni mogu nam biti uporište da kazne koje budu dosuđene za takva djela budu strožije. U predloženim amandmanima bi trebalo otkloniti nedostatke u primjeni Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine kako bi se poboljšala efikasnost u procesuiranju i kažnjavanju počinitelja krivičnih djela motivisanih mržnjom i poticanjem na nasilje i mržnju. Krivična djela počinjena iz mržnje regulirana su prije 5 godina u Krivičnim zakonima Republike Srpske i Brčko distrikta. Predloženi amandmani bi se već krajem godine trebali naći u parlamentarnoj proceduri. Oružane snage Bosne i Hercegovine sutra bilježe 10. godišnjicu postojanja. Tim povodom danas se govorilo o tome šta je postignuto, ali i o planovima za budućnost. Istaknuto je kako Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine i Oružane snage još nisu dobili ocjenu sigurnosne situacije u našoj zemlji, koju su već davno tražili od Vijeća ministara. 10 godina djelovanja oružanih snaga ocjenjeno je kao dobro pripremljena i implementirana reforma nakon Dejtonskog sporazuma. 10 godina nesebičnog doprinosa za vrijeme katastrofalnih poplava, snježnih padavina, spašavanje i prevoženje nastradalih, čišćenje BH teritorije od mina i više od 15 godina sudjelovanja u mirovnim misijama. Oružane snage su kroz ovaj period narastale, stasale, bile jače, bile sposobnije i bile spremne da odgovore na sve izazove pred njih postavljene i u tom postigle dobre rezultate.
Iako sa zastarjelom opremom, pripadnici oružanih snaga su stajali i uz vojsku, čak i iz zemalja članica NATO-a. No mnogo toga je pred nama, kažu iz Ministarstva odbrane. Predsjedništvu BiH su predali dokument o pregledu odbrane koji će biti smjernica za dalji rad. Dokument pregled obrane bi trebao jasno definirati kakve to oružane snage očekujemo, vidimo i šta trebamo uraditi kako bismo u potpunosti modernizirali oružane snage. Dokument će između ostalog otkriti da li će se oformiti antiteroristička grupa. O posljednjim nemilim dešavanjima danas nije bilo govora jer u oružanim snagama od nadležnih čekaju odgovore ko, zašto i za čiji račun je pucao. Godinama proglašavana za najboljeg poslodavca, kompanija BH Telekom potpisala je ugovor sa 13 diplomanata i magistranata Univerziteta u Sarajevu, Zenici, Bihaću, Mostaru i Tuzli o jednogodišnjem pripravničkom angažmanu. Na posao će 4. januara. Student Mašinskog fakulteta u Sarajevu Mirza Pašić, čiji je prosjek ocjena 10, postao je novi stipendista BH Telekoma. Mogu reći da sam ponosan što u našoj državi postoji firma poput BH Telekoma koja finansira mlade ljude, pomaže nam, počne nas na dalji rad. BH Telekom je u periodu od 2012. do 2015. godine u obrazovanje investirao oko 850.000 maraka. Kao što je generalni direktor ove kompanije najavio na svečanoj promociji diplomanata i magistranata Univerziteta u Sarajevu, najbolji studenti sa Univerziteta u BiH će svoje prvo zaposlenje kao pripravnici naći upravo u BH Telekomu. Mi smo kroz projekat stipendiranja najboljih studenata u Bosni i Hercegovini sa fakulteta koji proizvode kadrove potrebne BH Telekomu, dobili oko 240 kolega koji su sigurno motor razvoja BH Telekoma. Ovom bi prilikom pozvao i sve druge poslodavce u Bosni i Hercegovini da uzmu BH Telekom za primjer kako se to radi, da bi drugi uspješni i manji uspješni studenti bili u mogućnosti steći tu jednu godinu radnog staža. Od 4. januara 13 stipendista BH Telekoma počeće pripravnički staž. U Republici Srpskoj su počele konsultacije socijalnih partnera o novom zakonu o radu. Sadašnjoj radnoj verziji oštro se protive u Savezu sindikata RS-a. Kakva će biti konačna verzija još se ne zna, a zakon bi se do kraja godine trebao naći u parlamentarnoj proceduri. Suprotstavljeni stavovi vlade Republike Srpske, odnosno resornog ministarstva i Saveza sindikata nakon prvih konsultacija o radnoj verziji novog zakona o radu. Gospoda iz Saveza sindikata ima drugačiji pristup, ima drugačiji koncept. Oni su bliže varijanti onoj koju su dogovarali i razgovarali čitavo vrijeme, a to je izmjene i dopune postojećeg zakona na radu kroz Narodnu skupštinu. Resorni ministar očekuje da sindikat narednih dana dostavi mišljenje koja je zakonska varijanta za njih prihvatljivija. Ali i sindikata već sad imaju zamjerke na radnu verziju novog zakona o radu, jer kako tvrde postoji čitav niz spornih odredbi koje narušavaju radnička prava, među kojima su i kolektivni ugovori. Su dati tako da možete pregovarati, ali nikad, ja tvrdim, ovdje nećemo zaključiti kolektivni ugovor. Ono što je sporno i oko plata, i oko otkaza, i oko toga, sve je pogoršano i sve je, ponavljam, u rukama poslodavaca. U konsultacijama su učestvovali i predstavnici Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske i oni su vladi dostavili svoje primjedbe na radnu verziju zakona. Zašto se odredbe iz kolektiva kao minuli rad, kao regres i tako dalje prebacije u zakon? To je regulisano kolektivni ugovor. I sindikata već su najavili da imaju odgovor ukoliko se usvoji zakon koji će kršiti i ugrožavati radnička prava. Nisu precizirali šta to znači. Nezvanično, već je prikupljeno desetine hiljada potpisa radnika i članova sindikata koji se protive donošenju ovakvog zakona. Federalna vlada je na hitnoj i telefonski održanoj sjednici dala prethodnu saglasnost nadzornom odboru BH Pošte za razrješenje dužnosti članova uprave ovog privrednog društva, direktora i izvršnih direktora zbog isteka mandata. Data je i prethodna saglasnost za imenovanje vršilaca ovih dužnosti do okončanja konkursne procedure, a najduže do 6 mjeseci. Ove odluke stupaju na snagu danom donošenja i bit će objavljene u službenim novinama Federacije BiH. Isplata penzija za novembar počinje u ponedjeljak, 7. decembra. Odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda PIO. Najniže zagarantovane i najviše penzije ostaju nepromijenjene. U skladu s tim, najniža penzija iznosi 326, zagarantovana 434, dok najviša penzija iznosi 2174 marke.
U organizaciji Izraelske ambasade u Bosni i Hercegovini i Jevrejske zajednice u galeriji Novi hram otvorena je izložba fotografija jevrejske izbjeglice iz arapskih zemalja. Ova postavka bavi se tragedijom Jevreja koji su bili primorani napustiti svoje domove i spas potražiti u drugoj zemlji. Kroz 30 fotografija postavka u galeriji Novi hram nudi uvid u važan dio historije Jevreja, ali i pokazuje njihov kako kulturni, tako i sportski, ekonomski i obrazovni razvoj u vrijeme kada su bili protjerani iz arapskih zemalja. Osim toga, ovom izložbom stavlja se akcenat na pitanje da li je u 20. vijeku došlo do politiziranja samog pojma izbjeglice. 1948. kada je na osnovu rezolucije Ujedinjenih nacija Palestina podijeljena na jevrijsku državu i arapsku državu, iz arapskih zemalja protjerano preko 800.000 Jevreja koji su uglavnom svoje utočište našli u današnjem Izraelu. Posebnost postavke ogleda se i u činjenici da ove fotografije nisu rađene profesionalno. Ova su u stvari porodične slike porodica koje su izbjegle iz sjevernoafričkih zemalja, iz Irana, i koje su poželjele da upravo putem ovih slika prikažu svoje izbjegličke dane. Izložba jevrejske izbjeglice iz arapskih zemalja, osim što na vrlo potresan način prikazuje tragične ljudske sudbine, zapravo ima za cilj da naglasi kako se odnosi Jevreja i Palestinaca u mnogim društvenim poljima međusobno prožimaju, te kako bez obzira na historiju i dalje ima mjesta za dijalog. U Dnevniku toliko. Pregled sportskih dešavanja donosi Dario Mehmedović. Hvala na pažnji. Doviđenja.